Još jedna investicija u oblasti gasa u Republici Srpskoj. Premijer Radovan Višković na kraju posjete Sankt Peterburgu sa rukovodstvom ruske kompanije SPG Gazprom dogovorio je osnivanje zajedničkog preduzeća. Investicija je vrijedna 75 miliona maraka. Zajedničko preduzeće Republike Srpske i ruske kompanije SPG Gazprom biće nosilac projekta izgradnje postrojenja za utečnjavanje prirodnog gasa u Zvorniku. To je dogovoreno na sastanku premijera Srpske Radovana Viškovića i predstavnika ove ruske kompanije. Ova kompanija na prostoru Zvornika radi utečnjavanje gasa, tako da već je na tom prostoru kompanija obezbijedila i riješila imovinsko-pravne odnose, odnosno obezbijeđena je lokacija. Investicija je negdje oko 37 miliona evra i danas razgovaramo oko detalja definisanja zajedničkog preduzeća koje će se baviti tim poslom u narednom periodu. Ovim Republika Srpska, kaže premijer, dobija još jednu investiciju sa ruskim partnerima. U toku je izrada idejnog projekta i mi očekujemo da vrlo brzo krenemo i sa samom investicijom u gradu Zvorniku. Na sastanku je razgovarano i o sporazumu koji je sa ovom kompanijom potpisan još prije 4 godine. A da veliki ruski Gazprom ima planove za Republiku Srpsku, govori i najava gradnje kraka gasovoda Balkanski tok kroz Republiku Srpsku. Iz Gazproma su potvrdili da nema prepreka u izgradnji gasovoda i da radovi teku kako je i planirano. Kako će se saradnja u naredne 2 godine odvijati u energetici, ali i u brojnim drugim oblastima od vitalnog značaja, definisano je u mapi puta koju je premijer Viškovićević dan ranije potpisao sa guvernatorom Sankt Peterburga Aleksandrom Beglovom. Dokument definiše nastavak saradnje u privredi, kulturi i obrazovanju. Uspješna posjeta delegacije vlade Rusiji bila je šansa i za domaće privrednike i vinare koji su svojim proizvodima tražili put ka ruskom tržištu.